U novostima televizije K3 večeras pogledajte. Sjednica Doma naroda BiH nije održana zbog nedostatka kvoruma. CIK Bosne i Hercegovine kaznio SNSD zbog Nikole Šobota, traži se istraga o govoru mržnje u spotu Rame Isaka. Dodik sa Pencom, očekujemo ubrzanje evropskog puta. Doboj proslavio dan grada, uručena priznanja zaslužnima, ali i ključevi 134 stana za raseljene izbjegle. Načelnik Testića ugostio djecu sa Kosova i Metohije. Gradonačelnik Dervente upriličio prijem za šampiona Mihajla Đekića. U petak i subotu motorijada u Prijedoru. Vrijeme sutra promjenljivo, za vikend toplije. Novosti u 18.45.